Kestenovi koji čine drvored na keju Veljka Vlahovića stari su 65 godina. Vrhovi su počeli da se suše i njihovo potencijalno lomljenje moglo bi da predstavlja opasnost po prolaznike. Zbog toga se ovih dana radi na uklanjanju sasušenih delova stabala. Ovo šetalište je zasađeno daleke 49. godine od strane Skupštine opštine i jutro se upravo prošla jedna živa radnica koja je učestvovala u tome i objasnila nam još tad je bilo ovako interesantno za Knjaževčane, pa smo mislili da i sad zamolimo naše sugrađane da ovih dana kej Veljka Vlahovića, ovaj deo ulice, manje koriste, zaobilaze i dozvole radnicima da izvrše ovaj deo posla do snežnih padavina. U prvoj fazi uklanjaju se sasušeni delovi stabala. Plan je da se narednih godina postepeno obnovi čitav prostor šetališta novim sadnicama lipa i kestenova. Nosilac posla je javno preduzeće Direkcija za razvoj, a izvođač radova javno komunalno preduzeće Standard. Prema najavama, ukoliko vremenski uslovi dozvole, posao bi trebalo da bude završen do kraja ove sedmice.